Penzije u Republici Srpskoj za juli bit će uvećane za 2%. Vanredno uvećanje najavio je premijer Radovan Mišković na redovnoj sjednici Skupštine penzionera Srpske održanoj u Banji Vrućici kod Teslića. Nakon redovnog januarskog usklađivanja za 2,17%, na red je došlo i vanredno povećanje penzija. Rezultat je to procjena Ministarstva financija Srpske. Mi ćemo počev od julske penzije, znači koja se isplaćuje u avgustu mjesecu, ići sa vanrednim povećanjem penzija negdje oko 2%. Povećanje je dobro došlo, kažu penzioneri, ali smatraju da do kraja godine penzije treba da budu povećane najmanje 6%. Uvjereni su da je vlada u stanju da to ispuni. Ako bude ovako prihodi Republike rasli kao što rastu, imamo nešto i više zapošljavanja, pa i doprinosi rastu. I ja mislim da će se stvoriti uslovi za oporavak standarda penzionera više nego što smo čak i očekivali. Oni obavljaju važnu društvenu funkciju kao udruženje od javnog interesa i ministarstvo preko vlada Republike Srpske, preko ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite, podržavanje njihove programe i djelovanje. Na godišnjoj skupštini udruženja penzionera Republike Srpske održanoj u Banji Vrućici kod Teslića govorilo se i o problemima koji prate rad lokalnih udruženja. Premijer Višković sve je pažljivo saslušao. Prvi put u ulozi predsjednika vlade na skupštini udruženja penzionera i, kako kažu penzioner, dobro sam prošao. Jel? Osim povećanja penzija, premijer je najavio i pomoć penzionerima u banjskom liječenju. Po prvi put, po uzoru na Srbiju, penzionerima koji imaju zdravstvene probleme i mala primanja, vlada Srpske snosit će troškove banjskog liječenja.